Danas ćemo govoriti o biološkoj raznovrsnosti, odnosno biodiverzitetu. Šta je biodiverzitet? To je raznovrsnost životnih oblika na Zemlji, odnosno raznovrsnost života na svim nivoima biološke organizovanosti. Ogromna raznolikost živih vrsta, poznata kao biološka raznovrsnost, čini podlogu za našu hranu, čiste vode, vazduh i energiju. Biološka raznolikost je srce ne samo našeg opstanka, već i naše kulture, identiteta i uživanju u životu. Biološki diverzitet obuhvata sve različitosti i promjenljivosti oblika, pojava i procesa živih organizama i biosfere u cjelini. Postoji genetička varijabilnost, odnosno variranje gena individua u okviru bilo koje vrste, i to je genetički diverzitet. Zatim raznolikost i specifičnost svih pojedinačnih organskih vrsta ili ti specijski diverzitet i raznovrsnost ekosistema ili ekosistemski diverzitet kojima različiti organizmi pripadaju. Biološka raznolikost odnosi se na raznolikost živih vrsta na Zemlji, uključujući biljke, životinje, bakterije i gljivice. Prema Whittakeru sva živa bića se svrstavaju u dva nadcarstva ili supercarstva i pet carstava. Nadcarstva čine nadcarstvo prokariota i nadcarstvo eukariota. Nadcarstvo prokariota čini jedno carstvo, carstvo monera, dok nadcarstvo eukariota čine četiri carstva. To su carstvo protisti, u koje spadaju alge, praživotinje i niže gljive, carstvo gljive ili fungi, carstvo biljke ili plente i carstvo životinje ili animalija. Naučnici su procijenili da postoji oko 8,7 miliona vrsta biljaka i životinja. Međutim, do sada je identifikovano i opisano samo oko 1,2 miliona vrsta, od kojih su većina insekti. Neki čak smatraju da postoji oko 80 miliona vrsta, dok preko 80% vrsta još uvijek nije opisano. Smatra se da postoji od 10 do 30 miliona insekata, od 5 do 10 miliona bakterija, oko 1,5 milion gljiva i 1 milion grinja, kao i milion protista. Podatke u trenutnom izdanju kataloga života osiguralo je 170 izvora. Većina skupova podataka uključuje jedan ili više globalnih sektora baza podataka, odnosno skupovi podataka koji se razvijaju kako bi obuhvatili sve svjetske vrste u određenoj grupi organizama. Biološka raznovrsnost je ljudima važna na više načina. Priroda nam pruža sirovine, hranu, drvnu građu i građevinske materijale, šumske proizvode, stočnu hranu, genetske resurse, lijekove, boje, gumu itd. Priroda također reguliše atmosferske padavine, hidrološki ciklus, odnosno ciklus kruženja vode i prirodne katastrofe. Priroda nam pruža prirodno stanište. Priroda je mjesto za odmor i osvježenje, kao izvor kulture, obrazovanja i naučnih otkrića. Priroda obezbjeđuje biološku kontrolu bolesti i štetočina. Priroda reguliše kruženje hranljivih materija i organskih supstanci. Priroda također reciklira prirodne otpade, ublažava zagađenje i održava zemljište. Biljke, na primjer, pomažu ljudima ispuštanjem kiseonika, omogućavaju i hranu, hladovinu, građevinski materijal, lijekove i materijal za odjeću i papir. Korijenov sistem biljaka pomaže u sprječavanju poplava. Biljke, gljivice i životinje poput crva održavaju tlo plodnim i vodu čistom. Kako se biološka raznolikost smanjuje, ti se sistemi raspadaju. Stotina industrija se oslanja na biološku raznovrsnost biljaka. Poljoprivreda, građevinarstvo, medicina i farmacija, moda, turizam i ugostiteljstvo zavise od biljaka. Kada se bioraznovrsnost ekosistema naruši ili uništi, ekonomski uticaj na lokalnu zajednicu mogao bi biti ogroman. Biološka raznovrsnost je posebno važna za medicinsku i farmaceutsku industriju. Naučnici su otkrili mnoge hemikalije u biljkama tropskih šuma koje se sada koriste za proizvodnju lijekova. Jedno od najpopularnijih i najsigurnijih sredstava za ublažavanje bolova, aspirin, prvobitno je rađen od kore vrbe. Lijekovi koji liječe neke oblike kancera napravljeni su od ružičaste periwinkle, cvijeta koji raste na afričkom ostrvu Madagaskar. Naučnici su proučavali samo mali postotak vrsta tropskih šuma u potrazi za lijekovima, ali svake godine hiljade vrsta izumre prije nego što naučnici utvrde mogu li biti korisni za lijekove. Raznolikost ekosistema, zajednice živih bića i njihovog okruženja.
Ekosistemi uključuju pustinje, travnjake i kišne šume. Naprimjer, na afričkom kontinentu postoje različite vrste ekosistema, počevši od tropskih kišnih šuma, travnjaka, visokih planina i suvih pustinja, pa ovdje imamo visok nivo biološke raznovrsnosti. Antarktik, na primjer, gotovo cijeli je prekriven ledom, pa on ima nisku biološku raznovrsnost. Tropske regije, područja koja su topla tokom cijele godine, imaju najviše biološke raznovrsnosti. Umjerene regije koje karakterišu topla ljeta i hladne zime imaju manju biološku raznovrsnost. Regioni sa hladnim ili suvim uslijevom, poput vrhova planina i pustinja, imaju još manje. Uopšte uzev što je regija bliža ekvatoru, to je veća biološka raznovrsnost. Najmanje 40.000 različitih biljnih vrsta živi u amazonskoj kišnoj šumi Južne Amerike, jednoj od biološki najraznovrsnijih regiji na planeti. Samo oko 2800 vrsta živi u kanadskoj provinciji Quebec. Tople vode zapadnog Tihog Indijskog okeana imaju najraznovrsnije morsko okruženje. U Birdshead Seascape u Indoneziji živi više od 1200 vrsta riba i 600 vrsta korala. Mnogi od korala grade koralne grebene na kojima živi više stotina vrsta, od sitnih morskih algi do velikih morskih pasa. Koji su to proizvodi i usluge ekosistema? To su obezbjeđivanje hrane, goriva i vlakana. Zatim pružanje skloništa i građevinskog materijala. Zatim prečišćavanje vazduha i vode. Detoksikacija i razlaganje otpada. Stabilizacija klime na planeti. Ublažavanje negativnih efekata poplava, suša, temperaturnih ekstrema i vjetrova. Stvaranje i obnavljanje plodnosti zemljišta. Oprašivanje biljaka. Kontrola bolesti štetočina. Održavanje genetskih resursa kao ključni doprinos raznolikosti usjeva i rasa stoke, ljekova i drugih proizvoda, zatim kulturne i estetske vrijednosti, kao i mogućnost prilagođavanja promjenama. Šesti talas izumiranja. Smatra se da slijedi šesti talas izumiranja, odnosno kriza prirode. Čovjek je doveo milion vrsta do ivice izumiranja. Izvještaj na kojem je rađeno 3 godine, zasnovan je na 15.000 dokumenata. Dokumenti sastavila grupa eksperata međuvladine platforme za nauku i politiku o biodiverzitetu i uslugama ekosistema. Od 1980. do 2000. godine nestalo je 100 miliona hektara tropskih šuma, uglavnom zbog širenja farmi za uzgoj stoke u Južnoj Americi i plantaža palminog ulja u jugoistočnoj Aziji. Od šuma su gore prošle močvare. Samo 13% močvara koje su postojale 1700. godine postojalo je i 2000. godine. Naši gradovi su se brzo proširili, a urbana područja se udvostručila od 1992. godine. Sve ove aktivnosti čovječanstva ubijale su vrste u prirodi više i brže nego ranije. Procjenjuje se da je trenutno ugroženo oko 25% životinja i biljaka. Sve ovo ukazuje na to da oko milion vrsta može izumreti u narednih nekoliko decenija. Stopa uništavanja životinjskih i biljnih vrsta veća je od 10 do nekoliko stotina puta od prosječne stope u posljednjih 10 miliona godina. Stanje biodiverziteta Crne Gore. Šta je sa našim biodiverzitetom? Ustav Crne Gore kao najviši pravni akt definiše Crnu Goru kao građansku, demokratsku, ekološku i državu socijalne pravde, zasnovane na vladavini prava prema članu 1, a zatim utvrđuje da svako ima pravo na zdravu životnu sredinu, na blagovremeno i potpuno obavještavanje o stanju životne sredine, na mogućnost uticaja prilikom odlučivanja o pitanjima od značaja za životnu sredinu i na pravnu zaštitu ovih prava. Crna Gora 1991. godine uspostavlja državno opredjeljenje i visoko na listi prioriteta postavlja problem ugrožavanja prirode i potrebu njene neodložne i pravovremene zaštite kroz usvajanje deklaracije o ekološkoj državi Crnoj Gori. 7,7% teritorije Crne Gore čine nacionalni parkovi, predjeli posebne ljepote, značajnih rijetkih prirodnih pojava. Oni čine ekološku i geografsku cjelinu koja se posebnim zakonom izdvaja i štiti. Crna Gora ima 5 nacionalnih parkova. Nacionalni park Skadarsko jezero, Nacionalni park Lovće, Nacionalni park Biogradska gora, Nacionalni park Durmitor i Nacionalni park Prokletije. Vrsta u Crnoj Gori. Zakon o zaštiti prirode osigurava stavljanje pod zaštitu endemskih, rijetkih i ugroženih biljnih i životinjskih vrsta. Što se tiče eksitu zaštite biodiverziteta, sproveden je ograničen broj aktivnosti u Crnoj Gori. Uspostavljene su 3 botaničke bašte koje osiguravaju uslove za uzgoj značajnog broja biljaka.
To su botanička bašta planinske flore u Dulovinu i Kolašinu, zatim botanička bašta planinske flore u Brezojevicama u blizini Plava i arboretum generala Voja Kovačevića u Grahovu. Nema zooloških vrtova ili programa za uzgoj rijetkih i ugroženih vrsta u izolaciji ili zatočeništvu. Na tabeli je prikazan broj zaštićenih vrsta po taksonima. Biodiverzitet Crne Gore karakteriše velika raznovrsnost. Teritorija Crne Gore odlikuje se izvanrednim genetskim i ekosistemskim diverzitetom vrsta koji je svrstava u jedan od najznačajnijih centara biološke raznovrsnosti, ne samo u Evropi, nego i čitavom Palearktiku. Što se tiče stepena očuvenosti, iako biodiverzitet u Crnoj Gori nije u potpunosti istražen, uzimajući u obzir raspoložive podatke institucija, može se tvrditi da je biodiverzitet Crne Gore i dalje očuvan u značajnoj mjeri, kao i da je prisutan narastajući trend brojnih direktnih pritisaka na vrijednost biodiverziteta. Koji su to izazovi sa kojima se susrećemo? Postojeći sistem zaštićenih područja prirode u Crnoj Gori suočen je sa brojnim izazovima. Proces formiranja mreže zaštićenih područja nije kompletiran, a najveći dio zaštićenih područja je fragmentiran u teritorijalnom smislu. Neki od najznačajnijih izazova koji dovode do ugroženosti su urbanizacija, zagađenje, izgradnja infrastrukture, promjena namjene zemljišta, prekomjerno iskorišćavanje resursa i klimatske promjene. Nacionalni ciljevi postavljeni u prethodnom periodu za zaštitu biodiverziteta nisu u potpunosti ostvareni. Kontinuirano ograničeno finansiranje ozbiljan je također faktor ugrožavanja. Direktni faktori koji ugrožavaju biodiverzitet u Crnoj Gori su promjene u staništima. Ubrzani razvoj turizma, posebno na primorju Podgorici, praćen izgradnjom puteva i hidrotehničke infrastrukture, može dovesti do gubitka, degradacije i fragmentacije određenih prirodnih staništa, posebno obalskih i močvarnih. Promjene u praksi korištenja zemljišta povezane sa urbanim razvojem i razvojem turizma kao i uvođenje nove prakse u poljoprivrednoj proizvodnji mogu dovesti ne samo do gubitka prirodnih i poluprirodnih staništa, već i do gubitka agrobiodiverziteta, odnosno domaćih sorti i pasmina. Najveća opasnost za vodena i močvarna staništa je proces eutrofikacije, što je posljedica zagađenja iz ljudskih naselja. Osim prakse neposrednog korištenja bioloških dobara i slatkovodnih ekosistema, planovi za njihovo isušivanje su mogući faktor ugrožavanja zajednica biljnog i životinjskog svijeta, posebno populacije riba. Prijetnje vodenim i močvarnim staništima, kao i lov na ptice močvarice, predstavljaju jednu od osnovnih prijetnji za biodiverzitet. Suve livade u Crnoj Gori veoma su rijetke u smislu površine, radi čega se smatraju jednim od najugroženijih staništa u Crnoj Gori. Njihovo pretvaranje u obradive voćnjake i vinograde dovodi do njihovog smanjenja i nestanka. Ugrožavanjem biodiverziteta u Crnoj Gori dolazi do smanjenja broja autohtonih vrsta. Razvoj novih praksi u poljoprivredi i tržišni pritisci doveli su do erozije agrobiodiverziteta, prije svega domaćih sorti pasmina koje se smanjuju i nestaju iz domaćinstava ili je njihova genetska osnova promijenjena zbog ukrštanja sa drugim sortama i pasminama uvezenim iz drugih područja. Eksploatacija šuma pokazuje rastući trend u količini posječene drvne mase u prethodnom desetogodišnjem periodu. Eksploatacija šljunka u nekim područjima, posebno u dolini rijeka Lim i Morača, ima veoma izražen negativan uticaj na biodiverzitet. Zatim nelegalni lov i ribolov, kao i neplansko sakupljanje šumskih i drugih plodova, mogu biti dodatni faktori ugrožavanja. Još jedan od faktora ugrožavanja je i navodnjavanje, gdje se korištenjem prirodnih voda za navodnjavanje, odnosno planinskih jezera, dodatno ugrožava biodiverzitet. Jedan od faktora koji ugrožava biodiverzitet Crne Gore je i zagađenje. Slatkovodne i morske ekosisteme uglavnom zagađuju otpadne vode i čvrsti otpad koji, osim što direktno šteti organizmima, dovodi do ubrzane eutrofikacije u tim ekosistemima. Industrijski otpad također može biti ispušten u vode i neposredno uticati na funkcionisanje ekosistema. Klimatske promjene. Klimatske promjene u Crnoj Gori će dovesti do porasta temperature i smanjenja količine padavina, što će uticati na ekosisteme i njihov biodiverzitet. Podaci o fenologiji drvenastih vrsta već posredno ukazuju na prisustvo posljedica klimatskih promjena na produktivnost nekih ekosistema u Crnoj Gori.
Zatim otpad. Trenutno se oko polovine komunalnog otpada u Crnoj Gori odlaže na neuređenim odlagalištima, a manje od 15% komunalnog otpada se prerađuje prema nacionalnoj strategiji upravljanja otpadom. Sve više problema biodiverzitetu čine i invazivne vrste. Sistematska istraživanja invazivnih vrsta u Crnoj Gori još nisu sprovedena, ali neka pojedinačna istraživanja daju indikaciju o prisustvu i ekspanziji introdukovanih vrsta, iako nema procjena o njihovom uticaju na lokalne ekosisteme i autohtone vrste. Biodiverzitet Nikšića. Crna Gora na svojoj teritoriji ima oko 3400 vrsta biljaka, što predstavlja više od 50% balkanske flore, a na području Nikšića nalazi se oko 2000 vrsta. Na teritoriji opštine Nikšić do sada su zaštićena tri objekta prirode. To su botanička bašta, arboretum porodice Kovačević na Grahovu, park šuma Trebjesa i Gornjepoljski vir. Lokaliteti koji imaju reprezentativne i univerzalne prirodne vrijednosti su Orijent sa Bijelom Gorom. Bogat raznovrsnom florom i faunom, a naročito endemičnim vrstama, od kojih su mnogi takozvani stenoendemi, odnosno vrste koje su rasprostranjene samo na toj planini, veliki broj reliktnih vrsta biljaka i životinja, veliki broj raznovrsnih biljnih zajednica, od kojih su mnoge također endemične i reliktne. Također na tom prostoru su prisutni raznovrsni geomorfološki fenomeni, što je sve zajedno kandidovalo ovaj prostor kao budući nacionalni park. Studenačke glavice. Veliko bogatstvo raznovrsne flore i faune, veliki broj endemičnih vrsta biljaka i životinja, zbog čega je predložen za zaštitu kao poseban prirodni predio. Lukavica sa malim i velikim žurima. Ovaj lokalitet se odlikuje velikim bogatstvom raznih vrsta planinske flore i faune, velikim brojem endemičnih vrsta i izrazitim pejzažnim vrijednostima, zbog čega je predložen za zaštitu kao poseban prirodni predio. Lokva na Velikoj sječenici kod Grahova. Ovaj lokalitet karakteriše stanište malog mrmoljka Triturus vulgaris. Prilikom herpetoloških istraživanja Karsta 1970. godine na ovom lokalitetu blizu Grahova utvrđeno je po prvi put u Jugoslaviji prisustvo neautentičnih jedinki malog mrmoljka Triturus vulgaris koji pripada grupi repatih vodozemaca. Još jedan od lokaliteta je gorostasno stablo Pančićevog prelaznog makljena, Acer Intermedium u Broćancu kod Nikšića i intermitentni izvor Potajnica Vidov potok u Gornjem polju. Jedan od posebnih lokaliteta u Nikšiću je i Zabran Kralja Nikole i Vrela Gračanice. Ovaj lokalitet iznad Gornjeg Morakova odlikuje se velikim bogatstvom flore i faune, velikim brojem endemičnih vrsta biljaka i životinja, raznovrsnim šumskim zajednicama i posebnim pejzažnim vrijednostima, zbog čega je predložen za zaštitu kao poseban prirodni predio. Šumska zajednica Bora Mumnike, Pinetum heldreihi mediteraneum montanum na Štitovu i Prekornici. Ova endemična i rijetka šumska zajednica je bogata raznim vrstama endemičnih i reliktnih biljaka i životinja, a zbog vrlo cijenjenog drveta Bora Mumnike, Pinus heldreihi, sastojine ove zajednice su antropogeno ugrožene, najviše sječama i požarima, pa je potrebno preduzeti odgovarajuće mjere zaštite sastojina ove zajednice na pomenutim lokalitetima. Lokalitet Bjeloševska bara kod Gornjeg Morakova. Na ovom lokalitetu su konstatovani vrlo dobro očuvani tragovi glacijacije dolinskog lednika, pa je najviše iz tih razloga ovaj lokalitet predložen za zaštitu kao spomenik prirode sa namjenom za naučno-edukativne i turističke svrhe. Ovdje se uočava i biljka oštrolist, Onozma pseudorenarije subspecije stridentina, koju je Nada Bubanja otkrila u Nikšićkoj župi, koja je do sada bio poznat samo u Hrvatskoj i Italiji. Mala populacija zabilježena je samo na jednom lokalitetu, na lokalitetu rezervat Kralja Nikole Morakovske bare. Biljka raste na otvorenom, suvom i kamenitom terenu blizu Bukove šume. Sačuvati i unaprijediti biodiverzitet. Biodiverzitet je temelj zdravlja planete i ima direktan uticaj na život svih nas. Zaštita prirode se u značajnoj mjeri zasniva na naučnim podacima o stanju prirodnih populacija sa terena, na osnovu kojih se blagovremeno mogu uočiti negativni trendovi koji vode ka degradaciji staništa, nestanku vrsta i eroziji bioloških interakcija. Fokus zaštite prirode. Osnovni fokus zaštite prirode je održanje balansa između potreba ljudske populacije i kapaciteta prirode kroz predlaganje mjera, metode i prakse korištenja prirode koja dugoročno neće uticati na osnovne prirodne procese koji u njoj vladaju.
Usklađeni održivi razvoj područja. Selektivnom primjenom i slobodnim tumačenjem obaveza prema zakonu i međunarodnim ugovorima u klimi opšte nemaštine nepovratno stradaju prirodna dobra. Gubitak biološke raznolikosti narušava ljudsko blagostanje. Svi će biti pogođeni, a posebno siromašni. Ovim gubicima uglavnom upravlja neodrživa potrošnja resursa, uključujući krčanje šuma i širenje poljoprivrede, zagađenje, klimatske promjene i uticaj invazivnih stranih vrsta. Za zaustavljanje gubitka biološke raznolikosti ekosistema potrebna je kombinacija rješenja od malih do nacionalnih i sva su hitna. Poboljšanje i povećanje zaštićenih područja može obnoviti staništa i spasiti krhke ekosisteme. Kako možemo unaprijediti biodiverzitet našeg mjesta? Održivim korištenjem komponenti biodiverziteta, zaštitom biološke raznovrsnosti, kao i pravičnom raspodjelom dobiti od korištenja genetičkih resursa. Lokalni i nacionalni napori na zaštiti biološke raznolikosti trebali bi se temeljiti na jakim naučnim dokazima i moraju izbjegavati negativan utjecaj na lokalno stanovništvo. Moramo jesti uravnoteženiju hranu sa manje mesa i manje otpada od hrane da bismo smanjili pritisak na biološku raznovrsnost. Moramo biti efikasniji u upotrebi vode, posebno u poljoprivredi, i smanjiti upotrebu otrovnih hemikalija. Također moramo drastično smanjiti upotrebu fosilnih goriva, upotrebom masovnijeg prevoza, električnih vozila i povećanjem energetske efikasnosti, jer klimatske promjene utiču na biološku raznovrsnost. Autohtono i lokalno znanje može biti neprocjenjivo u pomaganju da naučimo živjeti s prirodom. Prelazak na planiranje zasnovano na prirodi može poboljšati kvalitet života. Izvodeći taj koncept u praksi, umjesto poticanja dodatne eksploatacije prirodnih resursa, ta sredstva trebamo preusmjeriti na poticanje zaštite i obnove prirode, kao što je pronalaženje novih rezervi ili programa pošumljavanja. Sistem zaštite biodiverziteta ostvaruje se donošenjem i sprovođenjem odluka koje dovode do usklađenosti interesa zaštite životne sredine i interesa ekonomskog razvoja. Vrijeme nam ističe. Domaći zadatak je istražiti podatke i opisati jednu biljnu i jednu životinjsku vrstu Crne Gore, divlju vrstu koja je ugrožena ili može postati ugrožena, rijetka i endemična i koja ima poseban značaj sa genetičkog, ekološkog, ekosistemskog, naučnog, zdravstvenog i ekonomskog aspekta. Hvala na pažnji.